U derbiju devetog kola prve lige Srbije protiv Grafičara u Beogradu, Pirotski Radnički pružio je najslabiju partiju u ovoj sezoni. Domaći tim, koji je filijala Crvene zvezde, sasvim zasluženo je pobedio sa 3-1. Sve je odlučeno još u prvom poluvremenu. U petom minutu grešku odbrane Radničkog koristi Kukuličić i svoj tim dovodi u vođstvo. Beli se nisu oporavili od tog brzog nokdauna. Posle prodora Maronga, Vidić je nekoliko minuta kasnije šutirao glavom pored gola. Isti igrač u 12. minutu imao je 100% priliku. Opet je asistent bio Marong, ali je Šuljagić sačuvao svoju mrežu. Beli su prvi put pripretili preko Tolića. Nažalost, u 25. minutu odbrana Radničkog opet je delovala smušeno, a Kukuličić svojim drugim golom povisio na 2-0. Fudbaleri Radničkog kao da su se tek tada probudili. Prvoj priliku imao Kamerunac Edoa, a u 36. minutu, posle kornera, Tolić je uz malu pomoć defanzivca domaćih Kojića smanjio na 2-1. Kada smo se ponadali da je to najava preokreta, Grafičar je uzvratio udarac. 4 minuta kasnije, opet je zaspala odbrana Radničkog, u 16-tercu kao da je duvala promaja, a Filip Kukuličić je to znao da kazni. Postigao je lep gol za hat-trik i to je bio početak kraja belih. Ruku na srce, Radnički u nastavku imao inicijativu, ali su fudbaleri Grafičara imali bolje prilike. Prvo je pokušao Vidić, Šuljagić je bio dobro postavljen. Na drugoj strani neuspešan pokušaj Spasića. U 70. minutu 100% priliku ne koristi Stanojev. Do kraja utakmice treba izdvojiti i pokušaj Petrovića. Ostaje rezultat iz prvog poluvremena, Grafičar Radnički 3-1. Zahvaljujući hat-triku Kukuličića, Grafičar je sasvim zasluženo osvojio 3 boda i preuzeo lidersku poziciju u prvenstvu sa 17 bodova. Radnički je trenutno 6. sa 3 boda manje. Naredne subote, beli u Pirotu dočekuju ekipu Novog Pazara.